ti perverzna? Jesi bila u mladosti perverzna? Šta je to privrezna? Eto, ja vidiš, ja ne znam šta je to privrezna, kamoli. Pa to je kad si perverzan u seksu, na primjer. Seksualno? A? Seksualno. Ne, kada si u seksu perverzan, bezobrazan. Ne. Da mi ne da Bog to. Ne? Ne, sinko, da mi ne da Bog. Ja sam normalna žena, normalno seks, normalno sve. Da bude i njemu lepo i mene. Ja.